Američki milijarder Elon Musk rekao je kako bi odluka američkog predsjednika Joea Bidena da pomiluje svog sina Huntera mogla da potkopa američki integritet. Biden je ranije sugerisao da neće intervenisati u pravnim postupcima koji se odnose na njegovog sina. U junu Hunter Biden je osuđen po 3 optužbe za krivična dela jer je lagao o svojim problemima vezanim za drogu u dokumentima o okviru oružja prilikom kupovine revolvera 2018. godine. U odvojenom slučaju izjasnio se krivim za 3 poreska krivična dela i 6 prekršajnih poreskih prekršaja u septembru, a izricanje presude zakazano je za decembar. Odgovarajući na objavu kolege preduzetnika Davida Markusa na sajtu X u nedjelju, Musk je napisao sljedeće: "Nije me briga za drogu, ali osporavanje integriteta Sjedinjenih Država nije u redu." Ubrzo nakon pobjede na izborima 5. novembra, novoizabrani predsjednik Amerike Donald Trump izabrao je generalnog direktora Tesle i SpaceX-a da rukovodi novoformiranim odjeljenjem za vladinu efikasnost. Inicijativa će očigledno delovati van granica američke vlade, prenose medije.